Stolnoteniski klub Koper Bor organizuje u sportskom centru u Bobana Momčilović-Veličković prvi memorialni turnir Slaviša Ćiri-Ćirko u spomen osnivača ovog kluba. Turnir je organizovan u otvorenoj kategoriji za rekreativce, a okupio je takmičare stolnoteniskih klubova iz nekoliko srpskih gradova. On je bio jedan od naših glavnih osnivača kluba. Osim što je bio osnivač, on je dosta donirao ovaj klub. Faktički bio je srce i duša ovog kluba. Imali smo obavezu, znači ako prema nekom stalno imamo obavezu, to smo imali prema njemu. Skupili smo, znači oko 30 i nešto igrača iz, bukvalno iz cele Srbije, iz Kragujevca, Niša, Jagodine, Sokobanje, Pirota, Negotina i nas ovdje iz Bora, Zaječara. Ćira mi je bio prijatelj, baš dobar, dolazili smo ovdje kod njega na turnir, ja još jedan drug, baš stalno od kad je krenuo. I ono, neizmjerno mi je bilo krivo kad se to dogodilo i došli smo drage volje ovdje i lepo je vreme, pozitivni su ljudi i tako baš mi je drago što sam stigao ovdje. Sponzor turnira bila je kompanija Srbija Zijin Koper. Naša kompanija posebnu pažnju poklanja saradnji i razvoju lokalne zajednice kako u sportu, tako i u obrazovanju i zdravstvu. To ćemo svakako nastaviti u narednom periodu, a posebno nam je drago što smo deo ovog turnira. Najuspešnijima su dodeljeni pehari medalje, a u naredne dve sedmice Stolnoteniski klub Koper organizovat će još jedan turnir, Zijin Koper Kup, za mlade. Postaje tradicionalni turnir gde se testiramo naše mlade igrače da vidimo kako su formi, gde su, koliko smo napredovali za sljedeću godinu i tako. Znači u ligačkim takmičenjima? Liga kreće prolećni deo prvenstva. Muška ekipa odlično stoji u kvalitetnoj ligi Srbije. Za sada zauzima drugo mesto. Nadamo se da će tu i da ostane, da izborimo ulazak u drugu saveznu ligu. A devojke za sada igraju drugu saveznu ligu. Istina, više da steknu iskustvo u toj ligi, u tom takmičenju, nego rezultat da se juri. Ovaj klub organizuje školu stalnog tenisa za sve zainteresovane u večernjem terminu svakog radnog dana u Borskom sportskom centru.